Šiptari se ponovo iživljavaju nad Srbima. Novo hapšenje na Kosovu i Metohiji. Kosovska policija privela je danas na punktu Jarinje Srbina MC rođenog u Beogradu zbog, kako je navedeno, izdržavanja zatvorske kazne od 17 dana. Osoba MC rođena 1982. godine privedena je oko 16.25 časova, saopšteno je iz policije u Prištini. MC je, kako prenosi ARTS navode kosovske policije, priveden po nalogu Osnovnog suda u Mitrovici nakon što ga je prethodno taj sud osudio da plati kaznu od 350 evra, a koja je zamenjena kaznom zatvora od 17 dana i to zbog krivičnog dela prevara. Dodaje se da će u vezi sa tim slučajem sve dalje radnje biti preduzete u saradnji i koordinaciji sa pravosudnim organima.